Prethodna vlada je krajem oktobra donijela odluku da sektoru transporta obezbijedi podršku od 12 miliona eura. Pomoć se odnosi na sva preduzeća iz drumskog, željezničkog, pomorskog i aviosaobraćaja koja su osnovana u Crnoj Gori. Kakva su očekivanja? Hoće li prevoznici dobiti obećanu pomoć prethodne vlade ili će doći do blokade saobraćaja u Podgorici usred praznika, što najavljuje NVO klaster prevoza Crne Gore? Sa mnom u studiju su Davor Dokić, predstavnik NVO klastera, i Dalibor Milošević, Ministarstvo saobraćaja i pomorstva. Dobro jutro i hvala što ste ovog jutra sa nama. Dobro jutro vam. Gospodine Dokiću, danas Skupština nastavlja raspravu o budžetu. Vi ste najavili upravi policije i protest za 28. 29. ili tako decembar. Da. Protest u centru Podgorice. Ukoliko u budžetu ne bude uvršten i program hitne pomoći za prevoznike. Kakva su vaša očekivanja danas? Pa kao što ste rekli, još od 7. mjeseca, znači 19. 7. je objavljeno u sredstvima javnog informisanja da je vlada opredijelila 12 miliona eura pomoći za sve prevoznike, uključujući sve ove saobraćaje koje ste vi naveli. Nakon toga je 19. 10. donijet zaključak tadašnje vlade da se realizuje ta pomoć i mi smo očekivali da to bude realizovano do kraja godine. Pošto je došlo u međuvremenu do smjene vlade i do, tako da kažem, promjene u strukturi ministarstava, tako da je ponovo Ministarstvo kapitalnih investicija je bilo tadašnje resorno ministarstvo, a sada je ponovo vraćeno na Ministarstvo saobraćaja i tu je gospodin Radulović ministar. Mi smo kontaktirali više puta sa, prije svega sa gospodinom Miloševićem, i pokušali smo da taj problem riješimo na obostrano zadovoljstvo. Imali smo sastanak sa gospodinom Miloševićem i gospodinom Radomanom u Ministarstvu saobraćaja i nakon toga smo saznali da tih 12 miliona eura pomoći koje nam je obećano nije uvršteno u budžet. Znači, jednostavno nema ih u budžetu. One su obećane, zaključak vlade postoji, ali pare nisu predviđene budžetom za isplatu pomoći. Pošto je gospodin Spajić imao sastanak u Prirodnoj komori u ponedeljak, ja sam se u ime klaster prevoza pojavio na tom sastanku, iako navodno je to bio sastanak sa svim privrednicima, međutim tu je bila selekcija privrednika koje su pozvali. Pošto sam smatrao da kao čovjek koji predstavlja 136 autobuskih preduzeća imam pravo da govorim na tom sastanku, više puta sam pokušavao da dobijem riječ, međutim, ova predsjednica Prirodne komore nije, jednostavno su ignorisali moje zahtjeve za obraćanjem. I ja sam, negdje sam se osjećao, pravo da vam kažem, i beznačajan, jer 6 autoputeva je tu obećao Spajić, paf, paf. 6 autoputeva, završeno sve, to je nekakvih 10-15 milijardi i onda tih mojih 12 miliona, to je djelovalo kao kap u moru. Znači, ja sam tu bio ono minoran i nisam ni dobio riječ, tako da mi smo sad negdje ni na nebu ni na zemlji. Znači, imamo zaključke vlade, imamo odluke, imamo sve živo, samo para nema. Ako ne budu uvrštene, mi smo predali odborničkoj grupi URE zahtjev, znači da upute amandman na sjednici vlade da se amandmanski djeluje na budžet, na što oni imaju pravo. Nadam se da će usvojiti budžet, da će usvojiti taj amandman na predlog budžeta. Iako usvoje amandman na predlog budžeta, mi nećemo izlaziti na ulicu. Znači, ali vi ćete čekati danas, je li da, tako? Da, mi moramo da čekamo. Samo danas čekati. Tako je, mi moramo da vidimo šta će da odluče. Ako odluče da usvoje amandman, naš izlazak na ulicu bi bio suvišan, a drugo, ni mi nismo srećni da građanima Podgorice otežavamo novogodišnje praznike. Na neki način znamo da će se napraviti kolaps u saobraćaju, jer tada svi idu ljudi u kupovinu, slavi se Nova godina i tako dalje i tako dalje. Znači, nismo mi srećni da pravimo probleme, nego jednostavno smo prinuđeni da ukažemo na to da nas kontinuirano vlada vara. Aha, dobro. Objasnit ćete zašto je neophodan novac, odnosno 12 miliona za pomoć. Evo da čujemo i Ministarstvo saobraćaja. Kakav je vaš stav po ovom pitanju?
Pa dobro, prvo moram reći da je jako nezahvalno da sad pričamo o programu u kojem nisam učestvovao lično u izradi istog, ali opet to nas ne abolira kao ministarstvo da ne sprovodimo programe prethodne vlade ukoliko su oni utemeljeni. Ono što je jako bitno i što bi trebalo ovdje istaći, to je neka hronologija datuma koja je zaista jako čudna. Znači, imate jedan zaključak vlade koji je usvojen 19. oktobra, a vladu koja je počela da radi 1. novembra, samo 5-6 dana, 7 nakon zaključka, pri čemu je naslijedila i taj budžet koji je već bio napravljen i predložen, gdje isto nije bilo u predlogu budžeta sredstava za realizaciju programa, čak ni od prethodne vlade. Tako da je, ajde kažem, negdje smo bili zatečeni. Ja sam prije nekih 20 dana dobio ovlašćenje da rukovodim direktoratom i čim sam dobio na sto ovaj zaključak, pozvao sam lično preko Privredne komore predstavnike prevoznika i gospodina Dokića, jer smo negdje u nekom prethodnom periodu zajedno gostovali u nekoj emisiji, kad je on pomenuo priču oko ovog programa. Je li taj program utemeljen? Pomenuli ste baš tu riječ. Pazite da vam kažem nešto. Program kao program prvo ne sadrži nikakve kriterijume na osnovu kojih bi se dodjeljivala ta pomoć. Piše samo znači da korisnici pomoći treba da dokažu da su zaista pogođeni direktno ili indirektno krizom izazvanom ratom u Ukrajini. Može li se to dokazati? Koji su to dokazi? Pa evo, mi smo na tom sastanku zajedno komentarisali, pokušavali da vidimo u stvari da budemo brzi, jer ovdje jedan od zaključaka, zaključak 4 kaže da je Ministarstvo kapitalnih investicija, odnosno Ministarstvo saobraćaja, dužno da informiše vladu o dostavljenim zahtjevima transportnih subjekata za dobijanje sredstava. Prvo, ovo je nerealan rok. Znači, usvojite u oktobru zaključak i tražite od ministarstva da dostavi informaciju o zahtjevima transportnih subjekata. Gledano s aspekta drugih sektora, možda i realno, jer su tu uglavnom državna preduzeća, ali s aspekta sektora drumskog saobraćaja, to su sve privatna preduzeća, vi prvo treba vam sigurno 20 dana da obavijestite sve te ljude, jer da imaju pravu informaciju što treba da dostave. A onda dok se dostave te informacije, obrade, to je jedan veliki broj zahtjeva će biti vjerovatno, mi smo to uradili. Znači, odmah da se razumijemo, mi smo uradili zajedno sa Privrednom komorom i sa gospodinom Dokićem, obavijestili smo sve prevoznike da dostave informativno ministarstvu svoje zahtjeve, da bi probali da informišemo vladu do kraja godine koliko tih zahtjeva imamo. Jesu li to uradili? Pa počeli su da pristižu u zahtjeve, nisu, pravo da vam kažem, u nekom velikom broju, ali ima određeni broj zahtjeva. Svi su oni negdje bazirani na ono što smo mi zaključili na tom sastanku, a to je to poskupljenje energenata, poskupljenje goriva. Jer to je negdje u sektoru drumskog saobraćaja osnovni, ajde kažem. Je li ekonomska kriza vidljiva u sektoru transporta? Pa evo, možda će gospodin Dokić to ovako elaborirati malo šire, ali ja gledano sa terena, ja generalno mislim u sektoru drumskog saobraćaja da posljednje 2 godine prevoznici su radili bolje nego ikad. Znači, možemo reći da 2 zadnje sezone niste mogli naći slobodan autobus. Tako da generalno mislim da nisu posljednje 2 godine bili u nekakvoj krizi. Postoji onaj dio od COVID-a koji je pogodio taj sektor transporta i ostavio veliki trag na njihovo poslovanje i to smo mi negdje i da kažem, zaključili i napravili bili neki program pomoći i postupili po tom programu pomoći. Kakva je vaša procjena? Da li je pomoć od 12 miliona eura neophodna za sektor saobraćaja, odnosno za prevoznike? Kakva je, spomenuli ste da bi bila problematična ta raspodjela, ko ima pravo, a ko ne, ali u suštini, je li njima ta pomoć neophodna? Pa prvo, ja ne znam kako se došlo do 12 miliona, znači kao sume u programu, s obzirom da nismo imali zahtjeve. Ne znam kako je došlo do te projekcije. Znači, upravo hoću da kažem da slijed događaja u samom programu nije logičan. Vi ste trebali prvo da uradite neku analizu, da dobijete određene inpute, da dobijete određene zahtjeve i na osnovu njih da imate taj finansijski okvir koji treba planirati u budžetu. A ne da planirate program, da u budžetu ne planirate sredstva, a očekujete da ga realizujete do kraja godine za mjesec dana. Malo je to onako, ajde kažem, po meni nerealno bilo postavljeno, ali eto, kažem opet, ministarstvo je prihvatilo zaključak takav kakav je usvojen. Pozvali smo prevoznike, odlučili se na taj korak da prikupimo informativno sve te njihove zahtjeve, da ih obradimo. Da li je to moguće do kraja godine? Ja mislim da nije, ali evo, vidjet ćemo u daljem
u daljem toku što će se dešavati sa samim zahtjevima. Ovdje pričamo samo o sektoru drumskog saobraćaja. Znači imamo pored ovoga i druge sektore koji su uključeni u program. Je li urađena određena analiza kako smo došli do cifre od 12 miliona i zašto bi ta pomoć bila neophodna? Evo, gospodin Milošević je rekao da u prethodne dvije godine je neka procjena da su prevoznici dobro poslovali. Da li to znači i da je promet bio dobar? Sad ću da vam kažem, gospodin Milošević je čovjek koji je sa druge strane stola, znači čovjek koji brani, tako da kažem, interese ministarstva. Mi smo ovamo sa druge strane i ne vidimo stvar istim očima. Znači, 2020. godina imali ste pad GDP-a u Crnoj Gori 14,9%. Znate li gdje je taj pad najviše nastupio? Zbog nedostatka turističke sezone. Znači, GDP, bruto domaći proizvod, zbog vaših gledalca. Znači, je pao skoro 15%. To je nezabilježeno u savremenoj ekonomiji. To čak ni ove zemlje koje ratuju nemaju pad GDP od 15%. Znači, najpogođeniji u svemu tome su bili hoteli i prevoznici. Prevoznici, hoteli su dobili, vlada Duška Markovića je tada bila, hoteli su dobili pomoć od vlade u smislu da im je vlada refundirala kamate na kredite i pomogla ih je na sve moguće načine. Nas nije pomoglo niko ništa. Onda smo imali sastanak sa tadašnjim ministrom financija, gospodinom Spajićem, koji nam je obećao 6 rata pomoći po 500 eura. Od toga je isplatio jednu, pa nakon onih protesta drugu, pa je Saša Damjanović isplatio treću. Tri nikad nisu isplaćene. Znači, 21. je bila isto loša, 22. je bila nešto bolja i ova 23. je došla u normalu. Znači, mi ne možemo, tek ove 23. godine, mi pokušavamo da se vratimo na nivo 19. a kamoli da napredujemo. Jer smo zabilježili ogromne gubitke u svim preduzećima i moramo sad da peglamo gubitke koje smo ostvarili 20. i 21. Na koji način posluju autobuski prevoznici trenutno u Crnoj Gori? Autobuski prevoznici posluju, znači, oni su prepušteni tržištu. Nikakvu državnu pomoć nemaju. Znači, i ova regulativa zakonska koja je u rukama ministarstva je krajnje problematična. Imamo tu stalno sukobe oko nekih zakonskih rješenja s kojima se mi ne slažemo. Imali smo, moram da budem iskren, najboljeg saradnika smo imali u ministru financija gospodinu Aleksandru Saši Damjanoviću, koji je sve naše zahtjeve koje smo mu uputili ispunio. To je jedini ministar koji ništa nije lagao. Nažalost, nije govorio istinu. Nažalost, mislim, on je govorio istinu, nego i drugi nisu govorili istinu. Nažalost, ponovo smo došli u vrzino kolo, jer ako vlada, odnosno za mene ovo vlada, ako donese zaključak 12 miliona pomoći sektoru transporta. Kako je došlo do te cifre? Eto, to da razjasnimo, to pitanje postavlja gospodin Mišić. Ja... Na koji način bi se, da li bi bio izazov dokazati ko je u kolikoj krizi, kome je potrebna, kolika. Pazite, da vam kažem jednu stvar. Ja program ne znam kako je napisan. To je pitanje za gospodina Ibrahimovića. Jer Ibrahimović je tada bio ministar kapitalnih investicija. I vjerovatno je neki njegov tim, ako ga je uopšte i bilo tamo, ili neki čovjek koji je bio zadužen za tu procjenu šteta koje su nastale zbog rata u Ukrajini, došao do te cifre. Matematički ne znam kako je došlo do toga. Ali mogu da vam kažem da, na primjer, imate Agenciju za zaštitu konkurencije. Imate podatak da je željeznička infrastruktura i da je željeznica dobila 30 miliona eura pomoći od 2020. godine. Znači, mi smo ukupno dobili, svi prevoznici, 136 prevozničkih firmi u Crnoj Gori, 1.271.000 eura pomoći. Konkretno, evo, gospodin Milošević neka kaže je li ova cifra tačna ili nije. Znači, mi smo dobili 136 firmi je dobilo 1.271.000 pomoći, a željeznica je dobila 30 miliona eura pomoći. I sad oni nama pričaju, vi niste pogođeni, vi ste zadnje dvije godine vozili i tako dalje. Evo da objasnite, to je katastrofalna priča. Sa kakvim se sve izazovima suočavate i zašto bi novac bio neophodan? Da li bi bilo teško dokazati kome je koliko potrebno i ko je u kolikoj krizi? Evo sad ću da vam kažem veoma jednostavno. Znači, kad je počeo rat u Ukrajini, to je bilo u februaru 22. godine, 4. marta 22. godine. Znači, mislim, 8 ili 9 dana nakon počinjanja sukoba u Ukrajini, vlada gospodina Zdravka Krivokapića je donijela odluku o ukidanju letova iz Rusije.
Kao što znate, drugo emitivno tržište u Crnoj Gori nakon Srbije je Rusija. Po broju turista koji dolaze, znači u Crnu Goru, prva je Srbija, druga je Rusija. Mi smo otkinuli granu na kojoj sjedimo. Samo da vam kažem kakva je to odluka bila, kako je to bila jedna nepromišljena odluka, jer evo Turska koja je članica NATO pakta i koja pledira da bude, čak mislim da je negdje 50 godina zahtjev da bude primljena u Europsku uniju, nije joj palo na pamet da ukine letove iz Moskve. Na pamet joj nije palo. Znači mi smo ukidanjem letova iz Moskve, pošto je Crna Gora prije svega avio destinacija, mi smo izgubili čistih 350 miliona eura prihoda, što su izračunali ljudi koji se bave turizmom. Znači, donijeti jednu odluku koja nas bukvalno gura u bankrot, da bi se dodvorili nekome ili već sad ne znam kako oni kažu, na fonu nečega bili, pa što nije Turska na fonu? Zašto nije Turska na fonu? Isti status, identičan status. Članica NATO pakta, kandidat za Europsku uniju. Jesmo li mi u istoj poziciji? Jesmo u istoj, identičnoj. Pravno, u identičnoj poziciji sa Turskoj. Pravno. Pravno. Ja govorim o pravu, ja ne govorim o nepravu. Znači, ovdje smo došli da pričamo o pravu. Znači, da objasnimo. Izvinite samo, da vam se vratim na ovo. Da konkretno objasnimo ovo konkretno, problemu o kojem govorimo. Konkretno, 31% je skočilo gorivo od početka rata u Ukrajini. Gospodin Milošević izvadio taj podatak. 31% znači mi plaćamo nešto skuplje nego što smo... Vi znate da je naš osnovni trošak gorivo. Mi zavisimo od goriva. Mi zavisimo od nafte. Sve ostalo, naravno, utiče na naše poslovanje. I visine osiguranja, gdje plaćamo najskuplju premiju polisu osiguranja putnika. Smo plaćali 11,2 eura po putniku, dok, na primjer, naše susjedne države Srbije plaća 1,6 eura po putniku, a Hrvatska plaća 2 eura po putniku. Znači, 700% je osiguranje našeg putnika skuplje nego u Srbiji i 560% nego u Hrvatskoj. Posle 100 sastanaka sa predstavnicima osiguravajućih kuća, gdje su oni naravno branili kartelsko poslovanje, koje je klasičan primjer kartela, to je školski primjer kartela, uspjeli smo da dobijemo konačno od Gravea da je njihova polisa danas, na današnji dan 5,6 eura. Znači, oni su je prepolovili, 17,2 na 5,6. I da vam ne pričam koliko mi još imamo tih problema s kojima se svakodnevno susrijećemo. Očekivali smo od gospodina Radulovića, mislim, ja čovjeka stvarno ne znam nikako izgleda ni ništa, ali vidim da je naš resorni ministar. Ponovo smo, znači, izvršili transformaciju ministarstava, ponovo smo se podijelili na male golove, otišli smo kapitalne investicije, pa više nisu kapitalne, sad je saobraćaj, ajde, valjda će sad biti bolje kad je samo saobraćaj, neće imati ovih drugih pitanja da se bave. Ovo što su promašili, izgubili smo 400 miliona od fondova, ovo što Ibrahimović nije napisao programe, ali dobro, to je sad daleka priča. Ovo je poenta čitave priče. Vi ne možete nekoga da dovedete u podređen položaj i da mu ne pružite pomoć. A ovamo imate drugu stranu medalje, gdje željeznicu pumpate sa 30 miliona eura državnog novca. Pa po čemu je željeznica bitnija od autobuskog? Isto je prevoz putnika. Po čemu oni imaju povlašćen položaj? Koji je to kriterijum? Da nekome date 30 miliona, a nekome da date 136 firmi da dobije 1.271.000 eura. Pa neka mi to neko objasni, ja se isto sekunda dižem. Vaš komentar. Pa evo da ovako dosta smo tema otvorili što se tiče samog perioda od 2019. 20. tačnije kada je bila korona. Ja sam to u više navrata i rekao, prevoznici jesu bili pogođeni i to je ostavilo zaista trag na njihovom poslovanju. Mi smo tada napravili program pomoći gdje je trebalo da se isplati 6 rata po 500 eura po voznoj jedinici za prevoznike i kao što je gospodin Dokić rekao, hronološki isplaćene su te 3 rate, to je ukupno u vrijednosti 1.200.000. Međutim, ono što je problematično jeste da program se odnosi na period od momenta počinjanja rata u Ukrajini do danas, a to je 2022. i 2023. I gospodin Dokić je upravo rekao da su njihovi bilansi u odnosu na 20. puno bolji u 22. i 23. jer su se oporavljali. I onda ja postavljam pitanje, ne da li su oni ugroženi, nego kako dokazati u kojoj mjeri je uticao taj rat u Ukrajini na prevoznike i na njihovo poslovanje, pri čemu imamo također činjenicu, ja mislim da je prije 5-6-7 dana isto to gospodin Dokić izjavio na jutarnjem programu televizije prva, da su bilansi njihovi nevjerojatno
poboljšani zbog upravo dolaska 100.000 Rusa i Ukrajinaca u Crnu Goru koji su donijeli novac i postali potrošači. Ne, poboljšani nisu naši bilansi poboljšani, nego su poboljšani bilansi. Privredni rast. Poboljšani su bilansi, svi bilansi su poboljšani i budžet se bolje punio zbog 100.000 Rusa i Ukrajinaca koje smo dobili kao gotove potrošače. Ono što je činjenica. I ova prihodna strana budžeta, izvinjam se gospodine Milošević, ova prihodna strana budžeta koja je mnogo bolja i privredni rast koji je po projekcijama Svjetske banke bio 3,2%, a evo kažu da će biti 6% na kraj godine, vidjet ćemo, vrtjet će se tu negdje oko 6%. Znači, te 3% nije ništa urađeno da bi mi postigli prirodni rast od 3%. Nego smo imali sreću za to što je 100.000 ljudi emigriralo. Evo, možete li odgovoriti na ovo što je pitao gospodin Milošević? Hoće li biti teško? Evo, recite. Evo, ono što hoću da kažem jeste da postoje jednostavno kriterijumi koji se moraju uspostaviti i koji nisu uspostavljeni programom da bi mi to cijenili. Ne možemo mi isplaćivati pomoć, čak i da se usvoji ovaj program da uđe u budžet. Ne možemo mi isplaćivati pomoć svakome ko dođe na vrat i kaže mene je pogodio rat u Ukrajini. Ukoliko se usvoji ovaj program, onda će biti neophodna revidovanje. Moraju se revidovati rokovi pod broj 1, jer ovaj rokovi je nemoguće postići. Pod broj 2 moraju se uspostaviti jasni kriterijumi na koji način se dokazuje da je neko pogođen zbog rata u Ukrajini. Znači, imamo razliku, mi imamo 12 vrsta prevoza putničkog zakonom uspostavljenih, koji su totalno različiti u poslovanju. Evo konkretno, znači, tu Davor Dokić poznaje materiju vrlo dobro. Imate razliku između gradskog i vanlinijskog prevoza. U gradskom prevozu on je pretrpio određenu štetu. Zašto? Zato što gradski prevoz funkcioniše po sistemu subvencija od strane lokalnih samouprava. Lokalne samuprave subvencionišu gradske prevoznike u dijelu prevoza ranjivih kategorija, znači učenici, penzioneri, lica sa invaliditetom. Imate činjenicu da oni ne mogu da isplate subvenciju ni koju treba da isplate lokalne samuprave, a imate činjenicu da je u opštini Budva, to smo došli nekom analizom, do toga sa 2.500 đaka zbog rata u Ukrajini sad imamo 4.500 đaka gdje prevoznik po cijeni iste subvencije vozi veći broj učenika. Duplo više. Duplo više. I to je nešto što je činjenica. Ali opet to treba negdje svesti na nivo lokalni i konačno utvrditi taj način subvencije i obezbijediti ta sredstva da se ta subvencija daje adekvatno. Jer mi sad imamo tu neku vrstu paušalne subvencije, mi imamo toliko sredstava, vi ako ćete voziti, ako nećete, ne morate. I generalno su ti prevoznici osuđeni da moraju da voze. Da moraju da voze taj prevoz, isplatio se, ne isplatio, moraju da ga voze. E sad, s druge strane, imate vanlinijski prevoz koji je prepušten tržištu. Skoči gorivo, oni podignu cijene usluge. Na koji način su onda pogođeni? S druge strane, imate međugradske prevoznike koji su vjerojatno pogođeni, jer on njihove cijene, znači, uvjerava ministarstvo i nismo primijetili da je bilo promjena u cijenama, jer samim promjenama u cijenovnoj politici u međugradskom prevozu vi negdje putnika tjerate na taj nelegalni prevoz. I oni su svjesni toga i možda i trpe neke određene posljedice tog rasta cijene goriva. Ali to je sve nešto što je od kategorije do kategorije prevoza jako, jako različito i mora se uspostaviti kriterijum. Programom kriterijum nije uspostavljen. Kategorija vanlinijskih prevoza o kojoj je govorio gospodin Milošević, ona je najpogođenija. Iako je on sad rekao da oni slobodno... Zašto? A sad ću da vam objasnim zašto. Vi imate, to je nekad bio termin slobodni prevoz, sad se zove vanlinijski prevoz, znači promijenjen termin. To je vanlinijski prevoz kojim vi vozite goste koji su došli u Crnu Goru na izlete, pa i Manastir Ostrog, Slava mu i Milost, Skadarsko jezero, Albanije. Zašto je ugrožen? Ugrožen je zato što nema ta kategorija ljudi najviše koja je koristila vanlinijski prevoz u Rusi. Znači, a njih nema. Zadnje 3 godine vi Rusa nemate. Jer jednostavno ste im zabranili da dolaze letovima i njima se ne isplati. Oni moraju da idu. Moskva, Istanbul, Istanbul, Beograd, Beograd, Podgorica. Ili Tivat. I umjesto da njega karta avionska košta 400 dolara, njega košta 1400 dolara. I automatski postajete nekonkurentni na tržištu. Šta je s ostalim turistima sa ovih 100.000? Dobili smo druge turiste. Dobili smo druge turiste koji, vidite sad, turisti iz Srbije, koji su gro naših turista. Pa tu i Bosna i Hercegovina. I Bosna i Hercegovina. To je prvo emitivno tržište. I Bosna i Hercegovina je značajno porasla rapidno. Znate što je statistika? Statistika je kao bikini, kaže...
ne kaže se to uzalud. Vi imate, kad hoće ovi da govore vladini predstavnici, oni kažu imamo 600% povećanje turista iz Irske. Imali smo 100 ljudi iz Irske, sad ih imamo 600. I to je matematički 600%. I tu nema spora u matematici. Samo, nemamo još puno vremena. Moramo odgovoriti na pitanje koliko se povećala cijena i da li može biti do korekcije, odnosno mogu li biti visočije cijene u autobuskom prevozu tokom naredne godine? Vi Sada vam kažemo. Vi, na primjer, da biste vozili kruzer. Evo konkretno, imate kruzer, mi smo kruzer destinacije u Kotoru. Zbog čega? Zbog toga što smo prva zemlja van Evropske unije, a kruzeri moraju po zakonima o kruzerima da izađu, jedan dio svojih putovanja moraju da provedu van Evropske unije. Van i voda Evropske unije i teritorije Evropske unije. Pošto je Crna Gora prva zemlja koja nije članica Evropske unije, a Hrvatska je članica Evropske unije, taj veliki dio turista dolazi u Kotor. I vi da biste vozili kruzer morate da sklopite ugovore s agencijama koje obavljaju te usluge za kruzere. Agencije vam pošalju ugovore već sad. Sad imate aplikon i sad da ne nabrajam ja sve ko se radi, nije ni bitno. Vi dobijete ugovore, znate li koliki su ugovori? Identični kao 2020. godine. 1 euro se nije povećala cijena ugovora koje vozite za kruzere. Hoćete, nećete. Znači oni su jednostavno u toj fazi. Hoćete, nećete. Drugo, postoji i među nama, iskreno da budem, mi nemamo sindikat. Da imamo sindikat, na primjer, u Hrvatskoj to ne može da se desi jer su oni, nažalost, pametniji od nas. Ja bih volio smo imali pametniji od njih, ali nismo. I oni kažu, mi imamo sindikalnu cijenu i taj izlet košta toliko. Ne može niko da izađe sa cijenom ispod cijene koja je dogovorena koliko kod sindikata. Koliko je skočila cijena među autobusima? Nikoliko nije skočila cijena. Ja vam kažem da nije skočila cijena. Možemo doći do korekcije u narednoj godini? Pa ne može kad su nam dali ugovore, dali su nam predloge ugovora, draft ugovora su nam dali. Ne samo za kruzere, nego uopšte. Pa ne može, pazite, vi imate, evo što kaže gospodin Milošević, da biste promijenili cijenu, vi morate se obratiti ministarstvu. Evo, gospodine Miloševiću, konkretno pitanje. Koliko se firmi obratilo ministarstvu? Da li vi smatrate da treba da se vrši korekcija ovog programa hitne pomoći sektoru transporta u vezi sa kriterijumima za dodjelu pomoći? Šta vi mislite? Jedino što je sporno i s čim se apsolutno slažem sa gospodinom Miloševićem je problem što mi nemamo kriterijum. Jasno definisan kriterijum. Samo da vam objasnim. Još ne. Autobuski prevoznici sa Primorja su neuporedivo više pogođeni sa ratom u Ukrajini, nego autobuski prevoznici koji obavljaju međugradski prevoz, koji obavljaju prevoz i druge vrste prevoza. Nešto što sad zanima i naše gledaoce, stanovnike glavnog grada za kraj, odluku o tome da li ćete organizovati protest u glavnom gradu sjutra i preksjutra, donijećete danas. Da. Kakav je konkretno plan? Ukoliko ovaj program hitne pomoći ne uđe u budžet, šta vi onda planirate? Mi planiramo, ja sad idem u policiju 10 sati, pošto sam prijavljen kao organizator protesta. Evo, dostavio sam papir na kojem se vidi da sam ja lično... Da ne zaboravimo. Hvala. Ja sam organizator protesta, neka, evo, Podgoričani, neka mrze mene, da znaju konkretno koga treba da mrze. Nadam se da će vlada, jer ovo je 12 miliona eura koje nama život znače, a za budžet crnogorski koji je 3 milijarde 470 miliona, to je smiješan iznos. Znači, nadam se da će pokazati sluha i gospodin Vuković, ministar financija i Radulović bi trebao da nas brani tu kao naš resorni ministar i da će vlada usvojiti na današnjoj sjednici taj amandman koji će nam omogućiti da dođemo tih 12 miliona pomoći. Ako ne usvojimo amandman, mi ćemo, nažalost, morati da počnemo s protestima koje nećemo zaustaviti sve dotle dok puštit ćemo ljude. Naravno, nismo ni mi takvi da proslave novu godinu. Od 12 do 17 časova. Znači, mi ćemo ljude za novu godinu u Božići, to nećemo, naravno, nismo takvi da ne proslave ljudi te najvažnije praznike u krugu porodice, neometani od nas. Od 12 do 17, ukoliko ne dođe do dogovora, jedan dio saobraćajnice u Podgorici, jel? Da idemo tačno da utvrdimo trasu. Prošli put je trasa bila autobuska stanica, pa se išlo ulicom Stanka Dragojevića, znači pored Skupštine Crnogorske, pa smo ulazili u Stanka Dragojevića, išli smo preko Milenijuma, krug pored Jovana Tomaševića i okolo opet. Znači, to je bio taj krug koji će vjerojatno i ovoga puta biti sličan i listi. Danas ćete večeras informisati javnost o tome, ili tako? Bićete prvi obavješteni. Dobro. Vi ste nešto htjeli reći? Pa evo, ja bih samo na kraju rekao, znači, s obzirom da negdje ajde samo usvajanje budžeta, odnosno
amandmana na budžet koji usvaja Skupština, ne vlada, ne zavisi ni od ministarstva saobraćaja, niti od mene lično, ali generalno mislim da to treba sačekati da vidimo da li će se desiti ne ili ne, jer u protivnom, znači ako sjednica se Skupštine oduži i ne usvoji se do večeras budžet... Sutra nećemo izaći. Evo, kažem sad u ime prevoznika, ako se oduži Skupštine... Građani da znaju. Evo, da li Bore odmah odgovor? Znači, izvini ako što upadam u riječ, nije kulturno, ali moram da kažem, ako Skupština se produži danas i nastavi se trajanje sutra, sutra nema protesta. Evo, sa strane ministarstva, ukoliko se usvoji taj amandman i obezbijede se sredstva za realizaciju ovoga programa, ministarstvo saobraćaja će pripremiti informaciju prema vladi gdje će tražiti izmjene programa u dijelu definisanja kriterijuma i izmjene u dijelu rokova. Jer ovi rokovi, kaže na sve, da se usvoji budžet, njih je nemoguće postići jer je rok 31.12. što je za par dana. Hvala najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala ima. Pričamo još.